Novinari valjevskih redakcija i dopisnici više beogradskih medija najoštrije osuđuju krajnje uvredljivo i morbidno obraćanje urednice lista Pečat našem kolegi novinaru Branku Vićentijeviću, objavljenom u tom listu 7. maja u delu teksta Obećanje Džanu Vićentijeviću. Bez ikakve namere da se bavimo sadržinom i detaljima spora između urednice Pečata i novinara Vićentijevića, smatramo da je nedopustivo u javnom obraćanju putem medija obećati ili izraziti dobru volju da se nekome izađe u susret u vidu besplatne čitulje u 8.000 primeraka i sve to potpisati sa "vidimo se u čitulji". Ovakav vid komunikacije je ispod svakog elementarnog nivoa ljudskog dostojanstva i predstavlja tešku uvredu ne samo za onog kome je upućen, već i za institut javne reči uopšte. Pozivamo nadležne državne organe da istraže da li u objavljenom tekstu ima elemenata krivičnog dela i da u skladu sa tim preduzmu odgovarajuće mere. Ovo saopštenje potpisuju redakcije lista Napred, Radio Patka, Radija 014, Televizije Vujić, Televizije Valjevo, Televizije Kronik, kao i dopisnici RTS-a, Blica, Presa, Pregleda, Politike, Novosti, Glasa javnosti i Frankfurtskih vesti.